Danas se navršava godišnjica smrti Vedrana Puljića, navijača FK Sarajevo, koji je u neredima u Širokom Brijegu brutalno ubijen metkom iz pištolja. Nakon godinu dana istrage, ubojica se nalazi na slobodi, a tužiteljstvo Zapadno-Hercegovačke županije još uvijek nije podiglo optužnice protiv vinovnika incidenta. Vedranu su danas minutom šutnje i polaganjem cvijeća počast odali obitelj, prijatelji, navijači FK Sarajevo, kao i igrači spomenutog kluba. Svi smo svjedoci tragedije koja se dogodila prošle godine u sukobima između navijača fudbalskog kluba Sarajeva i Širokog Brijega. Tog kobnog dana 24-godišnji Vedran Puljić smrtno je stradao. Hitac iz vatrenog oružja uzeo je Vedranov život, a njegova porodica, veliki broj prijatelja i navijača i dalje traga za istinom. Nadležno tužilaštvo za ovaj slučaj još uvijek nije pronašlo i osudilo ubicu. Godina dana je prošla, mi nismo saznali istinu. Istina nam neće previše pomoći. Vedrana više nema, neće ga više biti, ali istina je ono najmanje što možemo o tome da doznamo. U fazi smo razmatranja mogućnosti da tražimo neku nezavisnu istragu koja bi pomogla da se riješi slučaj smrti Vedrana Puljića. Najteže je bez sumnje Vedranovoj majci i bratu Igoru, koji kaže da pronalazak ubice neće vratiti Vedranu u život, ali da je vrijeme da se istina sazna. Normalno da smo moja mama i ja najviše frustrirani samom činjenicom da ne znamo ni ko je, ni šta je. Neće ga vratiti, naravno, ali hoću da znam ko je. Možda znam zašto. Motiv, cilj, razlog. Nešto iza 12 časova igrači članovi fudbalskog kluba Sarajevo posjetili su Vedranov grob, gdje su minutom šutnje i polaganjem cvijeća odali počast preminulom navijaču. U poslijepodnevnim satima isto su učinili Vedranovi prijatelji i navijači Sarajeva. U prostorijama fudbalskog kluba Sarajevo napravljen je poseban kutak koji je posvećen Vedranu. Podsjećamo da su za ubistvo Puljića i ranjavanje još 6 navijača fudbalskog kluba Sarajevo osumnjičeni Oliver Knezović, bivši pripadnik zloglasne Tutine i Kažnjeničke bojne, i Dragan Vujović, policajac iz Ljubuškog. Knezović je nekoliko dana nakon hapšenja pobjegao iz pritvorske jedinice u Širokom Brijegu pred očima 8 sudskih policajaca. Knezović danas živi u Hrvatskoj, uživa u slobodi i prima oko 8.000 kuna vojne penzije.